a bošnjačko nacionalno jedinstvo i formiranje legitimnog bošnjačkog nacionalnog vijeća glavni su motivi učešća na izborima za bošnjačko nacionalno vijeće, rekao je sekretar liste za bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin Ahmedin Škrijelj. On je u izjavi za našu televiziju istakao prioritete u kampanji, ali i kvalitete liste na kojoj se nalazi. Naši motivi izlaska na izbore za bošnjačko nacionalno vijeće jesu postizanje bošnjačkog nacionalnog jedinstva i izbor jedinstvenog i legitimnog bošnjačkog nacionalnog vijeća koje će svi da priznaju. Našu listu čine stručni i iskusni ljudi, svjesni svog bošnjačkog nacionalnog identiteta i dostojni da predstavljaju i zastupaju interese Bošnjaka u Sandžaku, odnosno u Srbiji. Šta ima za cilj vaše pozivanje na jedinstvo? Uspostavljanje bliske saradnje svih bošnjačkih institucija i lidera koja je do sada bila slaba ili nikakva. Upravo je ta politička filozofija čiji je utemeljivač, nosilac naše izborne liste, dr. Sulejman Ugljanin, prvenstveno u Sandžaku dobila većinsku podršku na martovskim parlamentarnim izborima i u Bosni i Hercegovini na juče održanim izborima na svim nivoima. Ta činjenica govori u prilog da su Bošnjaci shvatili da im je jedinstvo uslov opstanka. Dakle, kampanja je u toku. Recite nam koji su vaši prioriteti u kampanji. Naš prevashodni prioritet jeste da izborni proces protekne u svečanoj atmosferi, da izbori proteknu u duhu bošnjačkog jedinstva i da izborni rezultati odražavaju slobodno izraženu volju Bošnjaka. Očekujemo da država odustane od pokušaja da spriječi održavanje izbora za Bošnjačko nacionalno vijeće i da odustane od pokušaja da se Bošnjačko nacionalno vijeće ne konstituiše.